Nedavno završen 60. sajam knjiga još jednom je pokazao da se u Srbiji čita i da se knjige visoko vrednuju, što dokazuje rekordna posećenost od 180.000 ljudi za 8 dana koliko je trajala ova manifestacija. Novogodišnjem sajmu posebno se predstavila i delegacija Evropske unije u Srbiji, koja je osmislila program pod sloganom Knjige spajaju Evropu, kao i program Kreativna Evropa u okviru koga je izdavačka kuća SEZAM Book predstavila knjigu Dogodilo se 1. septembra, slovačkog pisca Pavola Rankova. Roman Desilo se 1. septembra ili nekog drugog dana je istorijski roman koji se odigrava u Južnoj Slovačkoj od 1938. do 1968. godine. To je za to podneblje, za čitavu Evropu, jedan veoma buran period koji je, znači, počinje tačno godinu dana pre početka drugog svjetskog rata i obuhvata sve ono što su narodi Srednje Evrope u to vreme preživjeli. Znači, prvu bečku arbitražu, drugi svjetski rat, zatim komunistička previranja, partijska previranja i naravno 68. ulazak sovjetskih vojski u Čehoslovačku. Roman je specifičan po tome što je pisan jednom zanimljivom metodom, a to je da u svakom poglavlju je autor opisao događaje 1. septembra svake sljedeće godine hronološkim redosledom, tako da zapravo je praveći presek napravio jednu zanimljivu pogled na istoriju tog podneblja. Ali to nije... Rankov nije pisao ovaj roman u nameri da napiše jednu monumentalnu istoriju, on je zapravo pisao jednu toplu priču o prijateljstvu između Čeha, Jevreja, Mađara i Slovakinje. Imamo tu jedan zanimljiv ljubavni četvorougao. Tako da ovu knjigu možemo čitati kao alegoriju za slovačke države, gde zapravo ta prelepa devojka, čiju ruku se svi trude da osvoje kroz radnju romana, zapravo na kraju ostaje neosvojena. SEZAM Book je jedan od ambicioznih izdavača iz Srbije koji su uspešni na konkursima ovog programa i koji već neko vreme dobijaju podršku ovog programa. I nama je zbog toga jako drago. Mi iz Desa Kreativna Evropa Srbije, koje je formirano u Ministarstvu kulture Republike Srbije, pomažemo svim zainteresovanim organizacijama iz Srbije da što se shodnije, što bolje konkurišu sa što moguće većim uspehom. I kada je reč o konkursu, specializovanom konkursu za književne prevode, imamo veoma razloga da budemo zadovoljni, zato što Srbija deli trenutno treće mesto u Evropi po uspešnosti aplikanata koji dolaze iz Srbije, i to je već, kako da kažem, već tradicionalna stvar. Slična situacija je da veoma smo uspešno bili u prethodnom programu Evropske unije za kulturu, a ono što nas sada raduje u ovom novom programu Kreativna Evropa jeste i velike statistike koje pokazuju veliku uspešnost organizacije Srbije i na drugim konkursima programa Kreativna Evropa.